Naš današnji gost svima nam je dobro poznat. Možda ga nismo vidjeli uživo, ali sigurno smo ga čuli barem jednom. Danas ćemo pričati o Čuku Jamaru. Siguran sam da nas očekuje puno zanimljivosti koje ćemo naučiti o njemu, pa je stoga najbolje da odmah krenemo. Čuk, je li to onaj Čuk kojeg čujemo po noći? Ne, ovo vam je zapravo Čuk Jamar. Znači ovo je Čuk Jamar. Da. Zašto Jamar? Zato što svoje gnjezdo radi ispod zemlje. Znači iskopa jamu i onda dole malo nese travčica i korijenja i napravi gnjezdo pod zemljom, dok recimo ostale ptice rade gnjezda ili na drveću, grmlju ili na površini zemlje. Dakle, s obzirom da grade gnjezda ispod površine zemlje, sigurno su njihovi mladunci u puno većoj opasnosti nego za razliku od ptica koje grade svoja gnjezda na drveću. Pa možemo to tako reći, ali mladunci vam imaju jedan super način obrane od svojih neprijatelja. Oni vam zapravo mogu proizvoditi zvuk koji je jako sličan zvuku koji proizvodi čegrtuša. Tako da svi okolo znaju da se nešto opasno tu događa, da se ne smije približiti njima. Vrlo efikasno rastjeraju sve grabežice oko sebe. Da, tako je. Kako se hrane? Pa hrane se ili glodavcima, manjim pticama, mogu skupljati kukce, a zanimljiv je način zapravo kako privlače kukce sebi. Oni vam razbacuju izmet malih sisavaca okolo svoje jame, kukci dođu na to i onda ih čukovi lijepo popapaju. Primijetio sam da naš Čuk Jamar ima samo jednu nogu, je li to normalno? Je, to je zapravo način na koji se on odmara, odnosno odmara se na jednoj nozi dok mu je druga skrivena u perju. Je li uvijek na istoj nozi ili mijenja noge? Mijenja noge, kad se umori onda zamijeni noge. Znate što sam još primijetio? Recite. Zašto on uvijek s glavom ovak? Zato što su vam njihove oči fiksirane. Znači oni ih ne mogu micati lijevo-desno kao mi, onda moraju napraviti krugove s glavom da bi vidjeli okolo sebe što se događa. Potez s glavom, da. Vrijeme da se pozdravimo s našim Čukovima Jamarima. Puno vam hvala. Nema na čemu, i drugi put. Čuk Jamar je svakako vrlo posebna životinja, a sada smo naučili po čemu se razlikuje od ostalih čukova i sova. Vjerujem da ste uživali i da ste spremni za našu sljedeću zoološku avanturu. Vidimo se!